Ovaj događaj, zahvaljujući školi sporta Olimpija i školi sporta Delfin, je organizovan u okviru dana općine koje već 8. godinu općina Travnik organizuje i imamo preko 100 događaja i preko 3000 učesnika. Vi ste dio tog programa i još jednom vam se zahvaljujem što ste se odazvali ovoj predivnoj aktivnosti. Želim vam puno sreće, želim vam puno uspjeha u sportu, želim da se danas takmičite jako lijepo, da steknete nova prijateljstva i u okviru ovog, nadam se da će ovaj događaj postati i tradicionalna manifestacija koja će rešavati svake godine. Trenutno smo u sali Pirota, sportsko-rekreacionog centra Pirota. Održava se drugo kolo takmičenja Lige sportskih škola Srednjobosanskog kantona. To je novo takmičenje našem kantonu kao proizvod Saveza sportskih škola Srednjobosanskog kantona. Čini ga za sada 5 klubova iz Kreševa, Kiseljaka, Busovače, Travnika i Jajca. Okupljamo evo na ovom takmičenju oko 300 djece, a ukupno ih ima oko 700. Ovo je jedan vid uvoda u sport za malu djecu i za onu djecu koja se još uvijek nisu pronašla u nekom sportu i kao najbolji vid selekcije djece, dakle usmjeravanja u pojedine sportove za što djeca imaju najviše afiniteta.